nažalost nismo uspjeli prekinuti negativan niz u utakmici protiv Slobode, ekipa koja je pokazala da igra dobar fudbal, da s pravom u vrhu tabele, ali smatram da smo imi po prikazanom na terenu, da nismo zaslužili poraz. Šta je tu, plaćamo danak na iskustvu, moramo ići dalje, okrenuti se novim utakmicama, pravimo analizu, izvlačimo pouku iz svake utakmice i okrećemo se narednom protivniku, ekipa Zvijezde koja je nešto slično kao i Sloboda u dosadašnjem dijelu prvenstva primio samo jedan pogodak, jednu neriješenu utakmicu, ostale su utakmice pobijedili, igraju odličan fudbal i po svemu do sad viđenom i po trenutnoj formi, po stanju na tabelu, Zvijezda je apsolutni favorit. Mi ćemo dati sve od sebe da napravimo iznenađenje, da odigramo dobro i svaki osvojeni bod nam puno znači.